мир, свега света, за непоколебиво, свети Божи църкава и съединение све, Господу се помолимо. Христо Богу, предай му. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Moj, jer da prinešimo carstvi Tvoje, i spasim ja jako je. Voskresi. Zato što je Bog nešto bolje predvideo za nas, da ne bi oni ubili nas.